Južnokorejski državljanin Dok Won uhapšen je danas na podgoričkom aerodromu, saopštio ministar unutrašnjih poslova Filip Adžić. Kako je saopštio, radi se o jednom od najtraženijih svetskih begunaca koji je slovio za nekadašnje kralj kriptovaluta. Kvona, koji se sumnjiči da je klijente oštetio za više od 40 milijardi dolara, potražuju Južna Koreja, Sjedinjene Američke Države i Singapur. Južnokorejski državljanin Dok Won, suosnivač i izvršni direktor Terraform Labs sa sedištem u Singapuru, nekadašnji kralj kriptovaluta koji stoji iza gubitaka većih od 40 milijardi dolara, lišen je slobode na podgoričkom aerodromu sa falsifikovanim dokumentima. Čekamo zvaničnu potvrdu identiteta, naveo je Adžić na Twitteru. Kolumbija na Jadranu, država u kojoj policija hapsi policiju za organizovani kriminal na osnovu dokaza koje dostavlja Europol, je faktički u vanrednom stanju, poručio je lider pokreta za promene Nebojša Medojević. Prema njegovim rečima, narkoklanovi i duvanska mafija su kreirani u vrhovima DPS vlasti. Koristeći njemu svojstvenu aforistiku, MUP mafija u policiji dodao je da bi u svakoj normalnoj državi direktor policije kome su uhapsili pomoćnika, kojeg je lično predložio zaduženog za borbu protiv organizovanog kriminala, podneo odmah ostavku, zaključio je Medojević. Demokratski front postavio je juče više od 140 bilborda koje su koristili u kampanji Andrije Mandića, a sa koga se sada šalje poruka podrške Jakovu Milatoviću. Ovo je na svom Facebook nalogu objavio šef poslaničkog kluba Demokratskog fronta Slaven Radunović. Od večeras će se sa više od 140 bilborda koje smo koristili u kampanji Andrije Mandića, a za koje je Demokratski front produžio zakup, slati poruke članovima i simpatizerima Demokratskog fronta, kao i ostalim građanima, da pobedimo Mila Đukanovića, glasamo Milatovića, kazao je on. Alternativa Crna Gora je podnela krivičnu prijavu protiv više NN lica koja su došla sa Kosova i Metohije 19. marta 2023. godine da bi glasali na predsjedničkim izborima, na osnovu sumnje koju imaju da su to uradili u zamenu za materijalnu naknadu, novac. U saradnji sa Udruženjem Crnogoraca sa Kosova dostavljeni su specijalnom državnom tužilaštvu spiskovi ljudi iz Dobruše, Peći i Zubinog Potoka, odakle dolazi najveći deo lažnih glasača. Sumnja se da iz ovih mesta dolazi preko 10.000 birača koji glasaju jednog od kandidata i njegovu partiju. Naime, da bi pojednostavili rad specijalnom državnom tužilaštvu, traženo je da se od uprave policije zatraže podaci sa aplikacije Granica o građanima koji su prešli granicu Crne Gore dana 19. marta 2023. da se njihova imena uporede sa građanima koji imaju biračko pravo, te da se pokrene postupak uviđaja da li su ti građani upisani kao državljani takozvanog Kosova, kojim je dao novac da glasaju, te da se protiv njih pokrene krivični postupak. Slično će se postupiti sa svim građanima koji budu došli 2. aprila na drugi krug izbora, kažu iz Alternative. Dodaju da je predviđena kazna za ovu vrstu krivičnog dela na osnovu člana 186 stav 4 krivičnog zakona Crne Gore od 3 meseca do 5 godina zatvora. U prilogu su dostavili i fotografiju načinjenu na dan izbora, kada je više autobusa sa Kosova i Metohije bilo parkirano u Škaljarima u opštini Kotor. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić prisustvovaće u petak u Somboru obeležavanju dana sećanja na stradale u NATO agresiji 1999. godine. Početak događaja zakazan je za 18 časova na Trgu Svetog Đorđa u Somboru. Obeležavanju će prisustvovati najviši državni zvaničnici, predstavnici Vojske Srbije, policije i verskih zajednica, te tom prilikom odati počast žrtvama NATO bombardovanja i borcima koji su hrabro branili svoju zemlju. Pomen stradalima služit će njegova svetost, patrijarh srpski Porfirije. Yeah.